dobar dan svima. Pre svega, samo da kažem, i ja se stvarno čudim na ovakvu manifestaciju. Svako bi želeo, svako bi i poželeo da ima u svom naselju i u svojoj mjesnoj zajednici. Da je takva manifestacija uspješna i dobra, to doprinele su ove takmičari i takmičarke i vi koji ste došli da ih podržite. Da bi se održala ovakva manifestacija, pomogao je grad Pirot, sponzori i mjesna zajednica. Hvala.